Da crveni jednostavno ne leži indijskim plavo-belima se pokazalo i na ovom meču. Sloven je igrao matematički tačan fudbal, pokrivajući pametno sve delove terena. Domaćin je sa druge strane umirao u Gvardiola tehnici fudbala i to se treneru Livaji na kraju samo polovično isplatilo. Gost je do gola i vojstva stigao u 42. minutu meča. Bio je to milimetarski precizan šut Stefana Cvijića u same raše mladog golmana Vukašina Petkovića. Golman Željezničara nije imao ni promne šanse da spreči taj odmereni udarac 0:1. U tom prvom delu meča nije viđeno praktično ništa vredno pomena, sem rovovske i šahovske igre dva stratega. Da se igramo dobro, da imamo seriju dobrih rezultata, već sedma, osma utakmica odličnih rezultata, tako da sve zadovoljstvo, čestitke jednoj i drugoj ekipi, akterima na odličnoj igri i na prikazanom jednom respektabilnom nivou prezentacije fudbalske igre. Drugi deo meča domaćin počinje poprično nervozno. Sve do erupcije doveo Stefan Bosnić u 72. minutu meča, kada je za gledaoce nerazumljivo nasrnuo na nekadašnju nadu iz omladinskog sastava Indije Dejana Živkovića. Potez koji ni Bosniću, ali ni Željezničaru tada nije trebao. U nastavku Željezničar želi do gola, ali tada i širom otvara vrata za kontraudare gosta. Brana Ilić je bio ta meta ka kome su išle uglavnom sve lopte gostujućih igrača. Maestro sa internacionalnim iskustvom je uradio ogroman posao za svoj tim. Ipak i to nije bilo dovoljno za pobedu. Željezničar do poravnanja rezultata stiže preko Stevana Veselinovića, koji se najbolje snalazi na jedan odbitak i glavom šalje loptu iza ruku solidnog golmana gosta Šegalca. Bio je to 85. minut meča za 1:1. Šelo je domaćin posle toga, iako se igrače manje, i do gola broj 2, ali se lako moglo desiti da bude i 1:2. Mislim da je ekipa Željezničara sigurno među tri najbolje ekipe u ligi i stvarno imaju ozbiljne igrače. Slažem se s vama da smo bili bolji većim delom utakmice, poveli smo evo golom Cvića. Nastavili smo jakim tempom, desio se i taj crveni karton. Mislim da smo trebali malo više da napademo, mi smo se povukli. Ipak, na kraju, najpravedniji ishod meča po bod svakom ili po dva izgubljena boda svakom.